Stari računari, električni šporeti, pokvareni fenovi i slični predmeti koje tako galantno ostavljamo pored kontejnera, jedan su od najopasnijih otpada u svim zemljama. Obzirom da u Bosni i Hercegovini još uvijek ne postoji sistem koji reguliše odlaganje i reciklažu ove vrste otpada, našu priču potražili smo u susjednoj Srbiji. Građani ove zemlje trenutno mogu da odlože električni i elektronski otpad u svega nekoliko reciklažnih centara. Kompanija Božić i sinovi prije 4 godine hrabro je krenula s ovom idejom po ugledu na evropske tokove. Ispostavilo se prerano i optimistično. Do sada su poslovali u minusu jer država još uvijek nije stala iza reciklera, bar ne u praksi. I uprkos svemu, njihov interni sistem funkcioniše odlično. Upravo smo u prijemnom magacinu gdje dolazi elektronski i električni otpad i sada možemo da pogledamo šta se dalje dešava sa njim. Prostorije kompanije i red koji vlada u njima podsjećaju na slične fabrike na zapadu, jer su i sami usvojili sve potrebne standarde koji vladaju u Evropskoj uniji. Ovo je mašina za granuliranje plastike, gdje idu plastični elementi od računarske i druge električne opreme i ovo što se dobija jeste granulirana plastika koja dalje može da se prodaje na tržištu sekundarnih sirovina plastičarima. Upravo smo u prostoru gdje se ručno razdvajaju reciklabilne i nereciklabilne komponente od računara. Kao što vidite, oni i dalje razdvajaju po samim sirovinama, odakle dalje idu u skladište. Zakon koji reguliše ovu oblast donesen je prošle godine i naknadnim uredbama određeno je da bi sistem trebao da izgleda ovako. Proizvođači i uvoznici, na primjer računara, plaćaju taksu Fondu za zaštitu životne sredine. Iz tog fonda prikupljeni novac bi trebao da se raspoređuje reciklažnim centrima, koji bi opet taj novac dalje davali mreži sakupljačkih centara, što bi trebalo da stvori i nova radna mjesta. A na samom kraju lanca, građanin će moći da propisno odloži svoj stari računar na pravo mjesto, zašto neće dobijati nikakvu nadoknadu, ali ni kaznu ako ga samo ostavi na ulici ili još gore u prirodi. Situacija sa električnim i elektronskim otpadom u Srbiji je u fazi definisanja procedura, definisanja tokova, definisanja sistema, kako sve to da funkcioniše. Godinama nismo imali ništa. Godinama se funkcionisalo ad hoc, ko šta uspe da odradi. Tako smo i mi, nažalost, funkcionisali u prethodnih 4,5-5 godina. Samo inicijativom našom i našom organizacijom i koordinacijom sakupili smo određenu količinu. Ta količina je daleko od potrebne količine i raspoložive količine koja može da se sakupi, ali mislim da je ipak napravljen lep rezultat, da je dosta tog električnog i elektronskog otpada zbrinuto, smešteno na prava mesta, nije završilo po deponijama, ne daj Bože u prirodi i rekama, i situacija je zadovoljavajuća. Evropski standard je 4 kg po glavi stanovnika, ali neke zemlje su daleko iznad tog prosjeka kao što su skandinavske zemlje, koje sakupljaju preko 10 kg elektronskog i električnog otpada po stanovniku. U Srbiji, Bosni i Makedoniji ne možemo da pričamo o tim standardima uopšte. Ja ću napomenuti samo standard, ne standard, nego šta je realizovano u Hrvatskoj, koja je krenula sa ovim sistemima sakupljanja, sa nadoknadama, sa uredbama, sa organizovanim sistemima 2007. godine. 2008. godine su sakupili 1,23 kg po stanovniku. To je daleko od ovih standarda, ali je sigurno više nego što mi smo sakupili. Rumunija, članica Evropske unije, prve godine kad je ušla u Evropsku uniju, sakupila je 0,017. Razlog zašto je tako? Nepostojanje sistema, nepostojanje novca. I, nažalost, što su životni standardi u našim državama, pa i u pomenutoj Rumuniji, jako niski, kod nas se računar koristi dok god možemo da ga koristimo. Hrvatska svojim reciklerima daje posebne subvencije. Pored onih koji ih po zakonu sleduju, a za električni i elektronski otpad, firme dobijaju 2 eura po kilogramu otpada. BIS centar je prošle godine sakupio oko 500 tona i da sistem funkcioniše kako treba, sigurno bi poslovali u plusu. Ministarstvo životne sredine i prostornog uređenja donijelo je zakon iz ove oblasti. Od 100% novca koji fond će da prihoduje, da kažem prihoduje, 95% para se vraća kao subvencija. Znači 5% samo na one režimske troškove administracije, što ja znam, znači 95% se vraća kao subvencija. Subvencija će se isplaćivati sljedeće godine za ovu godinu vezano za operatere, znači reciklere. Sljedeće godine do 31. marta su oni u obavezi, svi će oni da požure, to sam siguran, ovo je samo zakonska obaveza, da dostave izveštaj za prethodnu godinu. Znači 2011. 31. marta oni moraju dostave izveštaj za 2010. godinu, za cijelu godinu, koliko su šta sakupili,
fondu i onda fond na osnovu toga njima isplaćuje subvenciju. Ja bih napomenula da je elektronski i električni otpad najbrže rastući otpad na svetu, čak 3 puta brže raste u odnosu na komunalni otpad i u skladu sa tim količine otpada su sve veće i kod samih građana. Još se ne zna kolika je visina tih subvencija i nadati se da će novac iz fonda završiti na pravim adresama, jer samo će tako reciklaža ovakvog otpada u Srbiji ili bilo gdje drugo u svijetu biti ekonomski održiva. Naravno, najvažniji faktor, makar načelno, je životna sredina. A parola svih evropskih direktiva je da zagađivač plaća. Aktuelna parola u Bosni i Hercegovini mogla bi biti: gdje je Evropa, a gdje smo mi?